saradnja je dosta uspješna, 20 godina već sarađujemo. Prošli smo sve transformacije Tigra i sada radimo i sa jednom i sa drugom kompanijom u Pirotu. I danas smo došli da proslavimo zajednički 80 godina postojanja ove kompanije. Želim da kompanija traje i da još dugo godina slavi jubileje. Čime se bavi vaša kompanija? Upravo prometom pneumatika i gumene obuće i radimo sa dosta svjetskih kuća koji su slični Pirotu, Tigru iz Pirota. Koja su vaša tržišta uglavnom? Uglavnom tržište Srbije i nešto bivše Jugoslavije, Republike bivše Jugoslavije. Istakli ste dugogodišnju saradnju, da li je nekada bilo problema na toj relaciji možda? Da, naravno. Naravno, upravo svaku saradnju čine i lepe i loše stvari, ali evo, dobro je, uvijek je dobro dok smo tu. Da li možemo da kažemo kroz brojke, koliko je to promet na nekom godišnjem nivou i koliko to izgleda tako? Da, sa ovom kompanijom ove godine imamo ugovor i kupili smo oko 150.000 pari obuće. I nama je možda ova godina, ajde da kažem, najuspješnija. Inače, generalno najuspješnija u našoj firmi i najuspješnija u saradnji sa Tigar AD. Ono što je svakako dobro, kažem, kada je ta višegodišnja saradnja u pitanju, to je da kada jedan partner prolazi kroz neke periode krize, ima podrške i razumevanja, tako, vi ste verovali Tigru upravo kada je bio u najtežim trenucima. Jeste, baš tako. I Tigru i rukovodstvo koje je